čitajte u novom broju lista Poljoprivrednik. Naša tema, koje su sve novine i prava poljoprivrednika za ostvarivanje podsticaja po hektaru. Zbog čega sve manje gajimo povrće koje donosi 6 puta veću zaradu od žitarica? Intervju sa Aleksandrom Švonjom, zamenikom generalnog direktora preduzeća Agropanonka. Zašto je deklarisano seme pravi izbor za predstojeću setvu? Kakve će koristi imati pčelari od novoosnovanog Evropskog pčelarskog saveza? Novi broj lista Poljoprivrednik u prodaji od 23. februara. Pretplatite se kako bi vam Poljoprivrednik stizao na kućnu adresu.